Neka je a realan broj, n prirodan broj, tada proizvod n činilaca, pri čemu je svaki od njih jednak a, nazivamo n-ti stepen realnog broja a i zapisujemo a na n. U tom zapisu a predstavlja osnovu, n izložilac, a sve to se naziva stepen ili u ovom slučaju n-ti stepen realnog broja a. Razmotrimo sada proizvod dva stepena. Imamo 2 na drugi puta 2 na treći. 2 na drugi je u stvari proizvod dve dvojke, 2 na treći proizvod tri dvojke. Dakle, imamo u jednom slučaju 2 činioca, u drugom slučaju 3 činioca i ukupno imamo 5 dvojki, odnosno 2 plus 3 jednako 5 činilaca, što možemo kraće zapisati kao 2 na peti, a taj broj 5 smo dobili kao zbir brojeva 2 i 3. Dakle, proizvod dva stepena jednakih osnova jeste stepen sa istom osnovom, pri čemu je izložilac jednak zbiru izložilaca činilaca. A na m puta a na n jednako je a na m plus n, gdje je a realan broj, a m i n su prirodni brojevi. Prvi zadatak. Uprosti izraze. X na kvadrat puta x na peti, to će biti x na 2 plus 5 i to je x na sedmi. A na treći puta a, to možemo zapisati kao a na treći puta a na prvi. Dakle, kada stepen nije napisan, to znači da je on u stvari 1, pa je to a na 3 plus 1 i to je a na četvrti stepen. 2 na četvrti puta 2 na treći bit će 2 na 4 plus 3, što je 2 na sedmi. 3 sedmine na peti puta 3 sedmine bit će 3 sedmine na 5 plus 1, a to je 3 sedmine na šesti. I minus 0,5 na jedanesti puta minus 0,5 na deveti jeste minus 0,5 na 11 plus 9, a to je minus 0,5 na 20. Ova osobina stepena važi i u opštem slučaju. Dakle, ne samo kada imamo proizvod dva stepena, već i kada imamo proizvod više stepena, 3, 4, 5 i tako dalje, što ćemo sada pokazati. Evo ovdje imamo proizvod tri stepena jednakih osnova, 5 na treći puta 5 na drugi i puta 5 na četvrti. U prvoj zagradi imamo 3 činioca, zatim 2 činioca i 4 činioca, što je ukupno 3 plus 2 i plus 4, 9 činilaca, pa ovo možemo drugačije zapisati kao 5 na 3 plus 2 i plus 4, odnosno 5 na 9. Pa imamo pravilo, proizvod stepena jednakih osnova jeste stepen sa istom osnovom, a izložilac je jednak zbiru izložilaca činilaca. Dakle, a na n1 puta a na n2 i tako dalje do puta a na nk jeste a na n1 plus n2 plus i tako dalje do nk. Dakle, saberemo sve izložioce. A je realan broj, a svi ovi n-ovi pripadaju skupu prirodnih brojeva. Drugi zadatak, uprosti izraze, n na četvrti puta n na drugi i puta n na peti bit će n na 4 plus 2 i plus 5, to je n na 11. X na treći puta x i puta x na drugi jeste x na 3 plus 1 plus 2, što je x na šesti. 3 na treći puta 3 na četvrti puta 3 na peti je 3 na 3 plus 4 plus 5, a to je jednako 3 na 12. Pod g, minus 1,2 puta minus 1,2 na sedmi puta minus 1,2 na peti i puta minus 1,2 na kvadrat bit će minus 1,2 na 1 plus 7 plus 5 i plus 2, što je jednako minus 1,2 na 15. I pod d imamo 1/3 na kvadrat puta 1/3, pa puta 1/3 na četvrti,
puta 1/3 na 9. i puta 1/3 na 3. stepen. Dakle, osnova ostaje ista, to je 1/3. Izložioce ćemo sabrati, 2 plus 1 plus 4 plus 9 plus 3 i na kraju dobijamo da je to jednako 1/3 na 19. Treći zadatak, uprosti izraze. B na 3. puta u zagradi b na kvadrat puta b na 6. Dakle, najprije ćemo uprostiti ovaj stepen u zagradi. To će biti b na 3. puta b na 2 plus 6. To je b na 3. puta b na 8. I na kraju to je b na 3 plus 8, odnosno b na 11. I slično i ovaj drugi primjer. Dakle, prvo ćemo uprostiti stepene po zagradama. Imaćemo y na 4 plus 1 puta y na 7 plus 3, što je jednako y na 5 puta y na 10. I to je na kraju stepen sa istom osnovom y. Izložioce sabiramo 5 plus 10 i to je 15, pa je to y na 15. Četvrti zadatak, ispitati tačnost sljedećih jednakosti. Prva jednakost, x na 3. puta x na kvadrat, da je jednako x na 6. Ovo je jedna netačna jednakost, jer je x na 3. puta x na 2. jednako x na 3 plus 2, a to je x na 5. što nije isto što i x na 6. A na 5. puta a i puta a na kvadrat jednako je a na 8. Ovo je tačna jednakost jer leva strana ove jednakosti jeste a na 5 plus 1 plus 2, to je jednako a na 8. Dakle, jednaka je desnoj. Pod v, 4 na 3. puta 4 na kvadrat puta 4 na 10. To posljednje je bilo u zagradi, da je jednako 4 na 15. Ovo je tačna brojevna jednakost, jer kada primenimo ovo pravilo o množenju stepena jednakih osnova, dobijamo najpre da je ovo u zagradi 4 na 12, pa kada još to pomnožimo sa 4 na 3, to će biti 4 na 15. I posljednji primjer, u prvoj zagradi imamo 7 na 4. puta 7 na 6. to je 7 na 10. i to je jedna netačna jednakost jer na desnoj strani stoji 7 na 9. Peti zadatak, zapisati u obliku stepena sa osnovom x. Pod a, x na 4. puta x na n plus 3. Dakle, to će biti kao i do sada, osnova ista, x. A izložioce saberemo, to je 4 plus n i plus 3 i to je x na n plus 7. Dalje, x na 2n plus 3 puta x i puta x na 5 minus n. Dakle, osnova je ista, izložioce sabiramo, 2n plus 3 plus 1 plus 5 i minus n, što daje x na n plus 9. I pod v, još jedan, dakle, primjer, s tim što ovdje imamo i minus x na kvadrat, ali već znamo da će to biti pozitivno zbog ovog parnog izložioca, pa to možemo zapisati i kao x na minus n minus 7 puta x na kvadrat i puta x na 6 plus n. Osnova ostaje ista, x, izložioce sve saberemo i dobijemo da je to x na prvi, ali kako smo rekli da ta jedinica ne mora da se piše, to je jednako samo x. I posljednji zadatak, zapisati u obliku stepena sa osnovom 2. 4 puta 8. Četvorka je 2 na kvadrat puta, osmica je 2 na 3, pa je to jednako 2 na 2 plus 3 i to je 2 na 5. 16 puta minus 2 na kvadrat. 16 je 2 na 4, a umjesto minus 2 na kvadrat možemo napisati samo 2 na kvadrat jer je to pozitivno, pa će to biti ukupno 2 na 6. I treći primjer, 64 puta minus 2 na 3.
64 je 2 na šesti, ali sada minus 2 na treći bit će negativno, dakle osnova je negativna, izložilac neparan, pa će se ispred rezultata pojaviti jedan znak minus i to će biti minus 2 na deveti.